Zemlje jugoistočne Evrope mogu da ponude dobra sistemska rješenja za unapređenje uslova za poslovanje i potrebna im je zajednička platforma koja će voditi proces prenošenja uspješnih ekonomskih reformi među članicama. Ocijenjeno je na skupu Zajedno za konkurentni region koji je organizovala Nacionalna agencija za ekonomski razvoj uz podršku Njemačke razvojne saradnje i Evropske investicijene banke u okviru 12. godišnje skupštine. Pomoćnik gradonačelnika Novog Pazara Ermin Đerlek i član gradskog vijeća Ervin Čašić prisustvovali su skupštini sa ciljem usvajanja principa za unapređenje lokalnog ekonomskog razvoja u naredne 4 godine. Skupštini je prisustvovala premijerka Ana Brnabić, ambasador Njemačke u Srbiji Aksel Dittmann i brojni predstavnici lokalnih samouprava i nevladinog sektora. Danas smo ja i kolega Ervin Čašić, član gradskog vijeća, prisustvovali 12. godišnjoj skupštini Nacionalne agencije za lokalni ekonomski razvoj, na kojoj smo se susreli sa velikim brojem ljudi iz nevladinog sektora kao i predstavnicima lokalnih samouprava ostalih gradova u Srbiji i regionu. Diskutovali smo o načinu unapređenja lokalnog ekonomskog razvoja u naredne 4 godine, kao i o problemima sa kojima se svakodnevno susrećamo. Iskustva koje su izlagači preneli bit će veoma značajne i korisno za plan ekonomskog razvoja našeg grada, koji je susret sa premijerkom Anom Brnabić, koja je najavila skorašnji dolazak u Novi Pazar i za nas predstavlja veoma bitan događaj.